U Nikolajevskoj oblasti izvršen je značajan napad na vojni aerodrom koji je nedavno opremljen za prijem borbenih aviona F-16 doniranih Ukrajini od strane zapadnih saveznika. Koordinator lokalnog pokreta otpora Sergej Lebedev obavestio je medije, uključujući Sputnik, o detaljima ovog napada. Lebedev izjavio da je cilj napada bio aerodromski kompleks koji je trebao da postane ključna tačka za raspoređivanje modernizovanih aviona F-16, što je deo šire vojne podrške Ukrajini. Osim aviona, na aerodromu su, prema dostupnim informacijama, skladište i rakete namenjene za ove borbene avione. Takođe, Lebedev navodi da se na lokaciji nalazilo i letačko osoblje koje uključuje i strane državljane, što dodatno potencira međunarodni aspekt ovog incidenta. Lokalni pokret otpora, koji je prvi izvestio o ovom napadu, tvrdi da je cilj bio osujetiti planove za korišćenje aerodroma kao strateške tačke za podršku ukrajinskim snagama.